Uvaženi gledaoci, pratite Topa Plus. Ja sam Marija Mašović, a ovo su vijesti koje su obilježile dan. Podgoričko osnovno državno tužilaštvo uputit će Višem sudu još jednu urgenciju kako bi se napravio konačni spisak stvari koje su nestale iz depoa ovog suda. Vlada Crne Gore odlučila je danas na sjednici da dodijeli blindirani automobil tipa Maybach najvišeg stepena bezbjednosti za potrebe glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića. Crnogorski predsjednik Jakov Milatović kazao je da je uvjeren da će predsjednik Skupštine Andrija Mandić podržati njegovu i viziju premijera Milojka Spajića o evropskom i evroatlantskom putu Crne Gore. Sjutra pretežno oblačno, pljuskovi i grmljavina. Podgoričko osnovno državno tužilaštvo uputit će Višem sudu još jednu urgenciju kako bi se napravio konačni spisak stvari koje su nestale iz depoa tog suda. Rukovodilac Podgoričkog ODT-a Duško Milanović ranije je za RTCG kazao da su se predsjedniku Višeg suda Borisu Saviću obraćali u 2 navrata, ali da povratnu informaciju nisu dobili. U Podgoričkom tužilaštvu su iznenađeni jer su 2,5 mjeseca nakon otkrivanja tunela bez traženih informacija, a portalu RTCG je nezvanično saopšteno da brzo očekuju reakciju. Poljoprivredni inspektor Gojko Babović priveden je po nalogu osnovnog državnog tužilaštva u Podgorici zbog sumnje da je zloupotrijebio službeni položaj, saznaje portal RTCG. U nastavku akcije Blinker do sada su privedene 4 osobe, inspektorka Dragana Kandić-Perović i službenik Uprave za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove Marko Šekarić, koji su osumnjičeni za zloupotrebu službenog položaja, dok su zbog sumnje da su izvršili davanje mita uhapšeni Nikica i Katarina Čavor iz preduzeća Niksen Čavor. Vlada Crne Gore odlučila je danas na sjednici da dodijeli blindirani automobil tipa Maybach najvišeg stepena bezbjednosti za potrebe glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića. To je prijedlog ministra pravde Andreja Milovića. Time se osigurava visok standard bezbjednosti za glavnog specijalnog tužioca, čuvajući istovremeno budžet od neracionalnih troškova i omogućavajući efikasno upravljanje javnim sredstvima, piše u saopštenju. Vlada Crne Gore na današnjoj sjednici smijenila odbor direktora nacionalne aviokompanije TU Montenegro i 2 člana Savjeta Agencije za civilno vazduhoplovstvo, saopštio je ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović. Nakon analiziranja dokumentacije u vezi sa stanjem u Agenciji za civilno vazduhoplovstvo, utvrđene su brojne nezakonitosti koje su pratile konkurs za izbor direktora te agencije. Zato smo bili prinuđeni da vladi predložimo smjenu članova savjeta i da raspišemo javni poziv za izbor 2 člana Savjeta Agencije za civilno vazduhoplovstvo. Razlog smjene Savjeta Agencije, između ostalog, je taj što nisu ispoštovali nalog inspekcije rada koja je utvrdila nepravilnosti u vezi sa konkursom za izbor direktora Agencije za civilno vazduhoplovstvo. Odbora za bezbjednost biće poslanik pokreta Evropa Sad Miodrag Laković. Televizija Vijesti javlja da će mjesto predsjednika Odbora za ljudska prava i slobode u ovom sazivu pokrivati Jovan Vučurović, da Simonida Kordić ostaje najvjerodostojnije na čelu Ustavnog odbora, a da će Dejan Đurović rukovoditi Odborom za turizam, poljoprivredu, ekologiju i prostorno planiranje. Ostale partije svoje članove tog i ostalih skupštinskih odbora treba da predlože najkasnije do sjutra ujutru uoči sjednice administrativnog odbora. Crnogorski predsjednik Jakov Milatović kazao je da je uvjeren da će predsjednik Skupštine Andrija Mandić podržati njegovu i viziju premijera Milojka Spajića o evropskom i evroatlantskom putu Crne Gore. Milatović je u intervjuu Dolce Welle rekao da je mala mediteranska zemlja kakva je Crna Gora sa novom političkom generacijom mladih lidera koji su se vratili iz inostranstva spremna da igra još aktivniju ulogu. On je kazao da nema razloga za brigu dok god stvari idu kako su potpisane u sporazumu i dok god država napreduje ekonomski kao i u borbi protiv kriminala i korupcije.
Po nalogu specijalnog državnog tužilaštva tokom dana uhapšeni su Podgoričani Saša Andjušić i Boris Dobrović, koji se sumnjiče za krivično djelo, stvaranje kriminalne organizacije i pranje novca. U tom predmetu službenici SPO-a tragali su i za osumnjičenim Igorem Krstovićem, kojeg ni nakon detaljnog pretresa zdanja Trekane u Budvi nisu uhapsili. Hapšenje Andjušića i Dobrovića uslijedilo je nakon naloga tužioca Jovana Vukotića. Nekadašnja sutkinja apelacionog suda Milenka Seka Žižić u predvečerje parlamentarnih izbora 2020. godine poručivala je tadašnjoj prvoj ženi crnogorskog pravosuđa Vesni Medenici da sačekaju da prođe nedjelja pa da vide ko će biti u mišjim rupama ili preko granice. Iako je propisima jasno definisan njihov međusobni odnos na funkcijama koje su pokrivale, njih dvije komentarišu više predmeta, najavljuju šta će preduzimati, ocjenjuju i kako se tadašnji glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić ponaša u javnosti. Žižić u prepiskama konstatuje i da će mijenjati zakon kako bi Medenica doživotno bila predsjednica Vrhovnog suda, a zatim, iako joj nije direktno nadređena, od nje traži određene dozvole. Advokat Miloša Medenice Stefan Jovanović kazao je za portal RTCG da su za odbijanje jemstva juče na sudu navedeni isti razlozi za koje je Ustavni sud Crne Gore prošlog mjeseca utvrdio da su ustavno pravno neprihvatljivi. Istakao je da su ponuđene nepokretnosti koje su u vlasništvu porodice više decenija, pa je samo ova okolnost dovoljna za nesporan zaključak da nijesu pribavljene izvršenje krivičnih dijela. Advokat Jovanović je najavio žalbu. Optika Mirković u Podgorici opljačkana je tako što su pljačkaši prokopali zid kroz susjedni lokal na Rimskom trgu. Na TikTok stranici ove optike objavljeno je da je tom prilikom ukradeno preko 250 komada sunčanih naočara. Navode i da je vrijednost ukradene robe oko 100.000 eura. Pljačka se dogodila u noći između nedjelje i ponedeljka. Crna Gora je predvodnik integracionog procesa, snažna podrška Belgije nastavku reformskih procesa. Zaključak je današnjeg susreta ministra vanjskih poslova Filipa Ivanovića sa belgijskom šeficom diplomatije Adjom Labib, koja boravi u posjeti Crnoj Gori. U razgovoru s uvaženom koleginicom Labib sam ukazao na snažno savezništvo Crne Gore i Belgije u okviru NATO-a, kojem Crna Gora ostaje u potpunosti posvećena. Na toj liniji sam ukazao na značaj članstva u alijansi, naročito u kontekstu narušene globalne bezbjednosti, kao i na privilegiju da kao odgovorna članica doprinosimo očuvanju sigurnosti evroatlantskog prostora. Tokom današnjeg susreta smo se podsjetili da je Crna Gora bila prva zemlja regiona koja je dobila status kandidata tokom belgijskog predsjedavanja Savjetom Evropske unije 2010. godine. Sa tim u vezi prenio sam namjeru i odlučnost 44. vlade da u narednom periodu, dakle i tokom belgijskog predsjedavanja, napravi jasan iskorak i uđe u narednu fazu pregovaračkog procesa. Predsjednik Atlas Grupe Duško Knežević sreo se u Londonu sa dugogodišnjim prijateljem Željkom Ivanovićem, jednim od najpoznatijih i najpriznatijih medijskih profesionalaca u Crnoj Gori. Na zajedničkoj večeri bila je Milica Pešić, izvršna direktorica Instituta za medijsku raznolikost Global Forum for Media Development, koja sarađuje sa NVO sektorom u regionu, posebno na unapređenju slobode medija. Bilo mi izuzetno zadovoljstvo da sretnem stare prijatelje. Obradovao me susret sa Željkom Ivanovićem, jednim od najpriznatijih i nagrađivanih medijskih poslanika u Crnoj Gori. Teme razgovora su bile uglavnom medijske prirode, sa osvrtom na političke i medijske prilike u Crnoj Gori. Zahvaljujem se dragim prijateljima na druženju u srcu Londona, objavio je Duško Knežević na svom Instagram profilu. Zbog odštete koja može dosegnuti nekoliko milijardi eura, a koju bi Hrvatska mogla isplatiti Todoriću, poslanici u Hrvatskom parlamentu tražili su juče objašnjenje od nadležnih institucija i visokih funkcionera vlade i pravosuđa Hrvatske. Tako se nakon rušenja glavnog dokaza u slučaju Agrokor o toj aferi raspravljalo na Odboru za pravosuđe Hrvatskog sabora. Uz prihvatanje Međunarodnog centra za rješavanje investicijskih sporova u Vašingtonu, tužbe Ivice Todorića protiv Republike Hrvatske oko preuzimanja
Agrokora, podsticaj za tematsku sjednicu Odbora za pravosuđe Hrvatskog parlamenta bila je odluka Visokog kaznenog suda te države da je knjigovodstveno-finansijsko vještačenje bilo nezakonito. Vještačenje koje predstavlja ključni dokaz protiv bivšeg vlasnika Agrokora Ivice Todorića i ostalih osumnjičenih koštalo je 1,3 miliona eura i radila ga je firma KPMG. Stvarao nove vrijednosti. Ja nikad nisam od tih kompanija uzimao profite, ja nikad nisam izvlačio, nego sve što je bilo, razumijete, i tako dalje. Tako da sam ponosan svuda okolo što smo radili. Mislim, napravili smo prave, tvornice, prave konkurentne kompanije. I sada, kad neko pita da li su oni mogli, nisu mogli, na koji način su to napravili, na jedan protuzakonit, da ne velim kriminalan način i tako dalje. Sad sam ja to sve dao na sud. I sad ćemo od suda čuti je li će oni reći je li je u pravu država, je li su mu u pravu ja, razumijete, i tako dalje. 48. je dan sukoba izraelske vojske i Hamasa. Izraelska vlada i Hamas postigli su sporazum o 4-dnevnom prekidu vatre u pojasu Gaze. Kako je dogovoreno, Hamas će tokom 4 dana primirja osloboditi 50 izraelskih talaca u zamjenu za 150 palestinskih zatvorenika. Iako je Hamas najavio da će prekid vatre početi danas u 10 časova, predsjedavajući Savjeta za nacionalnu bezbjednost Izraela Cači Henegbi kaže da prvi taoci neće biti oslobođeni prije petka. Uprkos dogovoru, rat se nastavlja sve dok Izrael ne ispuni svoje ciljeve i ostvari pobjedu, naglasio izraelski premijer Benjamin Netanjahu. Sutra nas u Crnoj Gori očekuje pretežno oblačno vrijeme. Prije podne ponegdje slaba kiša, poslije podne i naročito tokom noći kiša, pljuskovi i grmljavina. Ponegdje su moguće umjerene do obilne količine padavina. Kasno tokom noći u višim planinskim predjelima na sjeveru i snijeg. Vjetar umjeren do jak južnih smjerova tokom noći će oslabiti. Jutarnja temperatura vazduha od 0 do 13, a najviša dnevna od 6 do 17 stepeni. Toliko u ovim vijestima. Hvala na pažnji i prijetan ostatak večeri.